Galenika fitofarmacija preporučuje. Što se tiče zaštite višegodišnjih voćnih zasada, one moraju u predstojećem periodu da budu jako intenzivne. Kao što možete i videti, jabuka se nalazi u fenofazama precvetavanja i formiranja plodova. Što se tiče situacije oko prouzrokovača čađave krastavosti, situacija je krajnje komplikovana. Naime, u opalom lišću dozrelost askospora je izuzetno visoka. To znači da će svako naredno vlaženje, koje nam naravno prestoji u daljem toku vegetacije, izazvati ogromno izbacivanje askospora. To znači da zasadi moraju biti konstantno pod depozitom fungicida koji će onemogućiti nastanak primarnih zaraza. Za ovaj period vegetacije Galenika fitofarmacije preporučuje korišćenje od kontaktnih preparata Galileo, preparat na bazi ditianona, ili Kardinal, preparat na bazi flozinama. Oba preparata se odlikuju odličnom perzistentnošću, znači veoma se lepo vezuju za voštani sloj bilo ploda, bilo lista i ne dozvoljavaju klijanje askospora. Sa druge strane, podršku kontaktnom preparatu treba dati u smislu korišćenja sekvence koji će sistemično, znači unutar biljnog tkiva, pomoći da i onaj 1% ukoliko dođe do klijanja askospora ne napravi štetu. Period intenzivnog porasta lastara ujedno predstavlja i veoma osetljivu fenofazu za nastanak sekundarnih infekcija pepelnicom. Iz palete Galenike fitofarmacije preporučujemo korišćenje Lunara i Fotona i naši poljoprivredni proizvođači se mogu pouzdati u njihovu efikasnost. Ovo je period kada dolazi do naseljavanja listnih vaši. Moramo koristiti neki od dobrih proverenih sistemičnih insekticida kao što su Tonus, Konzul ili Radar 300 EV. U zasadima krušaka fenofaza razvoja je precvetavanje i formiranje plodova. Mere borbe se moraju fokusirati na suzbijanju i kontrolisanju brojnosti kruškine buve, ekonomski najštetnije insekatske vrste koja se javlja u ovoj voćnoj vrsti. Šta je preporuka za njihovo efikasno suzbijanje? Kulisa, novi preparat u paleti Galenike fitofarmacije, klotianidin aktivna materija. Aktivna materija koja se odlikuje izuzetnom sistemičnošću i na taj način ulaskom u biljno tkivo uspešno suzbija larve kruškine buve. Obzirom da se oni i hrane na vrhovima, odnosno na mladom prirastu, to je mesto na kome će kulisa delovati. Dodatno, kulisa ima izvanredno, znači, delovanje i na odrasle, odnosno na imaga. Uz kulisu svakako treba kombinovati i preparat koji će suzbiti odrasle stadijume larve. Kod Galenike fitofarmacije za preporuku je korišćenje Abastate. Znači, preporuka je kulisa 350 g po hektaru plus Abastate 1,5 litar po hektaru. Za zasade kruške obavezno je koristiti i okvašivače Nufilm 1 litar po hektaru ili mineralno ulje Galmin 3 do 5 litara po hektaru. I u zasadima breskve i nektarine treba nastaviti sa intenzivnim merama borbe. U ovom periodu, naravno, osnovi borbe se svode na suzbijanje prouzrokovača rupičavosti, odnosno rešetavosti lista, stigmine karpofile, pepelnice i štetnih insekata. Što se tiče Galenike fitofarmacije, stručni tim preporučuje kombinaciju metod akord tonus. Naime, šta postižemo ovom kombinacijom? Postižemo sveukupnu zaštitu, naime, ne damo ni jednom patogenu da dođe do izražaja, odnosno da izvrši primarnu zarazu i na taj način da ugrozi naš prinos ili da komplikuje i usložnjava mere borbe u narednom periodu.